Predsednici Kine i Rusije Xi Jinping i Vladimir Putin izrazili su međusobnu podršku i želju da jačaju bilateralne veze povodom krize u odnosima sa Zapadom. Xi i Putin su se sastali na marginama samita Šangajske organizacije za saradnju u uzbekistanskom gradu Samarkandu u vreme veoma napetih odnosa sa Sjedinjenim Američkim Državama. Kina je voljna da sarađuje sa Rusijom kako bi preuzela odgovornost koju imaju velike sile. Igrala vodeću ulogu i ubrizgala stabilnost i pozitivnu energiju u haotičan svet, rekao je Xi na početku sastanka koji se prenosio uživo. Na kineskoj državnoj televiziji Xi je rekao Putinu da je Kina spremna da radi sa Rusijom na čvrstoj i uzajamnoj podršci u pitanjima koja se odnose na suštinske interese i jednih i drugih da probudi saradnju. Putin je sa svoje strane osudio pokušaj Zapada da stvori unipolarni svet koji su u posljednje vreme poprimili apsolutno ružan oblik i potpuno su neprihvatljivi. Njihov prethodni susret datira iz februara prošle godine kada je ruski predsjednik otišao na zimske olimpijske igre u Peking. Tada su proglasili svoje prijateljstvo bez ograničenja. Nekoliko dana kasnije počela invazija na Ukrajinu. Peking nije ni podržao ni javno kritikovao rusku invaziju, ali je u više navrata izražavao podršku Moskvi suočenoj sa zapadnim sankcijama. Putin je pre sastanka sa kineskim predsjednikom razgovarao sa predsjednicima Irana, Kirgizije i Turkmenistana.